Sa današnjim usvojenim rješenjem zakona kojim je ukinut takozvani bijeli hljeb, odnosno produžen radno-pravni status, zašto sam naravno glasao, mi dobijamo situaciju u posljednjoj godini ovog mandata da će većina poslanika i delegata, odnosno ministara koji ne očekuju produženje mandata, siguran sam, tu godinu potrošiti da bi našla način kako da bilo gdje nastavi svoj radno-pravni status nakon isteka mandata. Dakle, to je jedan veoma rizičan period za bilo koju vlast, bilo u ovom mandatu, bilo u svakom sljedećem, jer je to period u kome pogotovo istražni organi, kontrolni organi, moraju imati pojačane mjere opreza da bilo ko ne bi neki posljednji dio svog mandata iskoristio da bi pogodovao sebi da pronađe negdje svoj radno-pravni status. I to je nešto što ja sad upozoravam, da treba voditi računa o tome, bez obzira o kom se poslaniku ili delegatu ili ministru radilo. Dakle, nikoga posebno ja ne ističem u ovom slučaju. Da imamo zakon o ispitivanju porijekla imovine na nivou entiteta, odnosno Brčkog distrikta, pošto je to nadležnost poreskih uprava i poreskih pitanja tog nivoa vlasti, mi bismo, dakle, imali zakon koji u dobroj mjeri, evo da kažem, i te funkcionere odvraća od toga da uopšte i pomisle da zloupotrebe poslednju godinu ili poslednje nekoliko mjeseci svog mandata da bi rješavali svoje lično pitanje time što će nekome praviti ovu ili onu uslugu. Jer bi to samim tim i da nije krivično djelo bilo sankcionisano oduzimanjem takve koristi koja je stečena na ovaj ili onaj način. Dakle, bez da ikog proglašavam lopovom, kriminalcem i ostalim stvarima, ja samo hipotetički opisujem moguću situaciju o kojoj se mora voditi računa imajući u vidu iskustvo iz proteklog perioda.